Put oslobođenja, put povjerenja. Proteklih nekoliko dana vode se polemike o tome da li je dobro što se prije oktobarskih izbora mijenjaju članovi Centralne izborne komisije. Prvi put u izbornoj godini prije izbora ističe mandat dva člana komisije, a mijenja se i predsjednik jer mu ističe mandat. Sve to otvorilo je prostor da mnogi sumnjaju u kredibilnost Centralne izborne komisije. Za TV1 svoj stav je iznio bivši član CIK-a i predsjednik koalicije pod lupom Vehić Šehić. Smatra da su procedure izbora jasne. Tvrdi da će na mjesto sadašnje predsjednice CIK-a Irene Hadžiabdić, koje mandat ističe 22. septembra, doći jedan od članova komisije iz reda srpskog naroda, a mišljenja je da bi to trebao biti član kojem je mandat u toku. Sadašnja predsjednici mandat ističe krajem septembra i na njeno mjesto treba da opet dođe po određenom redoslijedu drugi član Centralne izborne komisije. Još ima jedan problem za Centralnu izbornu komisiju što dvojici članova ističe mandat kao članova Centralne izborne komisije koji je 7 godina. Međutim, izborni zakon je i tu jasan da ukoliko je vrijeme isticanja njihovog mandata vezano i za same izbore, kao što imamo sad slučaj, onda se njihov mandat produžava dok se ne okonča izborni proces, nakon čega se sada raspisuje nova procedura oko izbora novih članova Centralne izborne komisije.